Dobro veče, ovo su novosti K3 televizije, ja sam Branko Dakić. Na početku pregled najvažnijih vijesti. Članovi predsjedništva BiH otputovali u Brisel. U posljednja 24 časa u Bosni i Hercegovini zaraženo 225 osoba virusom korona. Od posljedica virusa preminulo 14 lica. U Sarajevu održana konferencija sprečavanja sukoba interesa u Bosni i Hercegovini zakonske regulative. U Modriči pomen bivšem predsjedniku Republike Srpske Milanu Jeliću. Vrijeme sutra sunčano uz dnevni razvoj oblačnosti. Članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine danas su otputovali u službenu posjetu Briselu, gdje će sutra razgovarati sa najvišim evropskim zvaničnicima. Glavna tema sastanka bit će ispunjavanje prioriteta iz mišljenja Evropske komisije o kandidatskom statusu za članstvo u Evropskoj uniji. Predsjedavajući Šefik Džaferović izrazio je optimizam uoči sastanka, dok je srpski član predsjedništva Milorad Dodik bio nešto suzdržaniji, te istakao da će zvaničnik Evropske unije upoznati sa političkom situacijom u BiH. Uoči sastanka predsjedavajući Šefik Džaferović rekao je da se nada da će se predsjedništvo BiH sutra u Briselu predstaviti u najboljem svjetlu, kao i da će BiH intenzivnije krenuti u ispunjenje uslova za članstvo u Evropsku uniju. On je izrazio nedvosmislen optimizam kada je riječ o evropskom putu BiH. Mi smo ovdje u Bosni i Hercegovini uradili neke stvari koje se tiču realizacije 14 prioriteta. Imamo plan kako postupati u odnosu na ostale prioritete, mislim na prioritete iz mišljenja Evropske komisije, da to prenesemo bare zvaničnicima Evropske unije. Oni to znaju, ali mislim, sasvim je druga stvar kada dođe predsjedništvo Bosne i Hercegovine kao kolektivni šef države u punom sastavu. I ja se nadam da će predsjedništvo Bosne i Hercegovine gore predstaviti se u onom svjetlu u kojem treba da se predstavi. Srpski član predsjedništva Milorad Dodik ranije je rekao da će evropske zvaničnike u Briselu pokušati da upozna sa razvojem situacije u BiH. Dodik je istakao da je jedino politički dijalog način na koji se mogu riješiti pitanja u BiH i da će ovaj stav prenijeti i zvaničnicima Evropske unije. Pokušat ćemo da ih upoznamo sa razvojem situacije u Bosni i Hercegovini. Ona je konzervirana na jednom nemogućnosti da Bosna i Hercegovina funkcioniše efikasno. Mislim da ljudi shvataju da metode kojima su koristili Evropska unija je međunarodni faktor, prije svega zapadni koji su ranije koristili, a to je da samo krive jednu stranu i da prema jednoj strani poduzmeju rigorozne mjere kazne, naravno prošlo, i da od toga neće biti ništa, da je neophodan jedan novi dijalog. Ako hoće, možemo razgovarati. Sve što ono što uradio visoki predstavnik, uradio je na štetu Dejtonskog sporazuma i nije dozvolio da se afirmišu faktori u BiH. Iznenadio me je poziv u Brisel, ali je očigledno da evropski zvaničnici žele nešto da nam saopšte, rekao je hrvatski član predsjedništva BiH Željko Komšić. Istakao je da je BiH napredovala u provođenju reformi koje od nje zahtjeva Evropska unija. Vjerovatno će biti rečeno da Bosna i Hercegovina je napravila neke korake, ali da bi moralo ubrzati neke stvari, jer od nas očekuje sad da nanesemo zakon, novi zakon o javnim nabavkama, izmjene zakona o VSTV-u, da se krene u reformu javne administracije i još jedan zakon je u pitanju. Riječ je o propisima koji su navedeni tamo u onih 14 prioriteta. Tri člana predsjedništva sutra će se sastati sa predsjednikom Evropskog parlamenta Davidom Sassolijom, komesarom za pregovore o proširenju Oliverom Varheljijem, kao i visokim predstavnikom za spoljne poslove Josepom Boreljom. Predsjednik Republike Srpske Željka Cvijanović tokom posjete Salzburgu, u okviru koje je učestvovala u radu 16. Evropskog samita, razgovarala je sa članom austrijske vlade i članom pokrajine Salzburg zaduženim za oblast saobraćaja, infrastrukture i sporta Štefanom Snolom. Sagovornici su razmijenili mišljenja o aktuelnim političkim i ekonomskim temama u Republici Srpskoj, BiH i regionu, sa posebnim osvrtom na društvene i ekonomske posljedice pandemije virusa korona. Također na sastanku je razgovarano o jačanju institucionalnih i privrednih veza između Republike Srpske i pokrajine Salzburg, a razmatrane su i mogućnosti saradnje i prenosa znanja u oblasti infrastrukture, saobraćaja i novih tehnologija. Štefan Snol ovom prilikom je istakao da postoji dobra osnova za osnivanje veza između pokrajine Salzburg i Republike Srpske, a sagovornici su ocijenili da brojna srpska zajednica koja živi u pokrajini Salzburg ali i širom Austrije predstavlja važnu podršku u jačanju dobrih odnosa na poslovnom i institucionalnom planu.
U posljednja 24 časa u Bosni i Hercegovini novim virusom korona zaraženo je 225 osoba, preminulo je 14 lica. Od tog broja u Republici Srpskoj pozitivnih je 70, dok je umrlo 5 osoba, dok je u federaciji zaraženo 155 lica, a prijavljeno je 9 preminulih. U Republici Srpskoj tokom posljednja 24 časa virusom korona zaraženo je 70 lica, od testiranih 560, a umrlo je 5 muškaraca iz Prijedora, Prnjavora, Ribnika, Banja Luke i Srpca. Najviše zaraženih virusom korona je u Banja Luci, to 25, po 7 zaraženih je iz Laktaša i Foče, 6 iz Mrkonjić grada, po 4 iz Višegrada i Doboja, po 3 iz Bijeljine i Prijedora, po 2 osobe iz Gradiške, Dervente, Zvornika i Srpca i po 1 iz Prnjavora, Ribnika i Teslića. Iz Instituta za javno zdravstvo kažu da se epidemiološka situacija stabilizuje, ali da je i dalje nepovoljna, te ističu da je u jesenjem periodu koji je pred nama izuzetno važno poštovanje propisanih mjera i nošenje maski, jer počinje i sezona gripe. Kada govorimo o samom virusu influenci, Institut za javno zdravstvo, kao što ste upoznati, proveo postupak javne nabavke, obezbeđeno je 25.000 vakcina koje očekujemo isporuku u novembru mjesecu, kada bi trebalo da počne i sama vakcinacija. 20.000 vakcina je obezbeđeno za one kategorije koje imaju pravo na besplatnu vakcinaciju, 5.000 vakcina je obezbeđeno kroz sredstva instituta za komercijalni tip vakcinacije, u smislu svaka osoba koja želi da se vakciniše, moće da se vakciniše. Institut će obavijestiti sve zdravstvene ustanove, ali naravno i građane, na koji način je moguće izvršiti vakcinaciju, da tako kažemo, bit će određene dodatne mjere uvedene zaštite zbog samog virusa korona u smislu uvođenja plana vakcinacije kroz dnevni nivo. Do sada je u Republici Srpskoj potvrđeno ukupno 9267 slučajeva virusa korona. Na liječenju u bolnicama su 184 osobe, od toga je na Univerzitetskom kliničkom centru 58 lica, od čega je 20 na respiratoru, što nije dobar pokazatelj, kažu epidemiolozi. Prati se, kažu, i porast slučajeva zaraze među djecom koji nije uslovljen zbog prenosa virusa u školama. Najveći broj djece koja su oboljela su stvar zaražene u svojoj porodici, imamo ih u nekim drugim vidovima kontakta kao što je na treninzima i tako dalje, međutim u školama je najmanje do sad prenos. Ono što je procedura do sada bila je da, jer jednostavno takav je način prenosa virusa, ako neko boravi jedan dužim period u zatvorenom prostoru, čak i u distancu postoji rizik od oboljevanja i mi smo do sada morali dakle cijelu grupu da djece pošaljemo u karantin. Upravo da bismo smanjili odlazak djece u karantin, mi smo rekli da djeca treba da nose maske i tokom nastave, jer ukoliko djeca nose maske i tokom nastave, a uz ovakav stepen prenosa koji je vrlo nizak u školama, mi ćemo moći da ne pošaljemo svu djecu u karantin ukoliko se pojavi jedno dijete pozitivno u razredu. A sve su veće i veće šanse da se dijete pojavi pozitivno s obzirom da raste broj oboljele djece. Govoreći o predstojećim lokalnim izborima, iz instituta su naveli da od Centralne izborne komisije još uvijek nema preciznog pojašnjenja kako će glasati osobe koje u tom trenutku budu pozitivne na virus korona, ali se pretpostavlja da je jedan od modela da mobilni timovi budu u kontaktu sa tim osobama, odnosno da im omoguće pravo glasa. Bivši odbornik u Skupštini opštine Prnjavor Boško Ćučić nova je i od početka pandemije šesta žrtva na području ove opštine sa smrtnom posljedicom infekcije koronavirusa. Istovremeno, kako je saopšteno iz opštinskog štaba za vanredne situacije, zaražen je još jedan Prnjavorčanin, što je ukupno do sada 232 osobe kod koje je registrovano prisustvo koronavirusa. Ćučić, bivši odbornik Srpske demokratske stranke u Skupštini opštine Prnjavor, preminuo je u bolnici nakon gotovo 40-dnevne borbe za život. Ministar komunikacija i transporta u savjetu ministara Vojin Mitrović i ministar mora, prometa i infrastrukture Hrvatske Oleg Butković potpisali su danas sporazum između savjeta ministara i vlade Hrvatske o održavanju i rekonstrukciji drumskih mostova na državnoj granici. Delegacije dva ministarstva održale su i bilateralni sastanak na kome je razgovarano o unapređenju bilateralnih odnosa i regionalne saradnje. Ovaj sporazum predviđa održavanje 10 mostova koji će omogućiti bolje povezivanje. Sporazum nam omogućava da krenemo u održavanje međudržavnih mostova, za što je na godišnjem nivou planirano 200.000 konvertibilnih maraka za tekuće održavanje mostova sa Hrvatskom, rekao je ministar komunikacije i transporta BiH Vojin Mitrović. Samom rekonstrukcijom mi podižemo nivo operativne sposobnosti samih mostova, tako da ti mostovi
koji u prethodnom periodu nisu održavani, dovodimo ih u jednu operativnu i radnu sposobnost da preko njih može da se odvija nesmetan, siguran promet kako robe, tako i putnika. Današnji sporazum označava još jedan korak prema jačoj saobraćajnoj, ali i ekonomskoj povezanosti Hrvatske i BiH, poručuje ministar mora, saobraćaja i infrastrukture Hrvatske Oleg Butković. Svi ovi projekti i investicije govore o tome koliko nam je bitno međunarodno povezivanje na svim razinama, a Hrvatska tu ima i dodatnu pomoć kroz raspoloživa sredstva iz EU, pri čemu želimo i Bosni i Hercegovini omogućiti takve izbore. Delegacije dva ministarstva održale su i bilateralni sastanak na kojem se posebno govorilo o izgradnji mostova Gradiška i Brčko Gunja, puštanju u saobraćaj mosta Svilaj te definisanje trase Jadransko-Jonskog autoputa. Mitrović se sastao i sa ambasadorom BiH u Hrvatskoj Aleksandrom Vranješom. Osumnjičeni koji je uhapšen u okviru međunarodne akcije kodnog naziva Vir u borbi protiv trgovine ljudima bit će predat tužilaštvu BiH. Radi se o predmetu u kome se vodi istraga o nezakonitom odvođenju maloljetne osobe iz Cazina radi seksualnog iskorištavanja i prostitucije na području Republike Austrije. Pravosuđe Hrvatske vodi postupak protiv još jednog državljanina BiH, a drugi osumnjičeni lišen je slobode juče jer se nalazio na izdržavanju kazne zatvora. Nakon što bude predat tužiteljstvu, postupeći tužitelj će ispitati osumnjičenog te donijeti odluku o daljim aktivnostima. Uz koordinaciju sa nadležnim institucijama, identificiranoj žrtvi je pružena potrebna pomoć i skrb. Tužiteljstvo BiH i partnerske institucije rade na identificiranju i drugih žrtava u ovom predmetu. Uspostavljanje nezavisnog tijela koje bi bilo sastavljeno od nezavisnih eksperata ključno je za odgovor na pitanje o sukobu interesa u BiH. Istaknuto je danas na konferenciji Sprečavanje sukoba interesa u BiH, zakonska regulativa. U Sarajevu skup su organizovali Transparency International BiH i Fondacija Centar za javno pravo. Aktualni zakonski okvir koji reguliše pitanje sukoba interesa na nivou BiH je nezadovoljavajući i ne predviđa efikasne mehanizme zaštite. Zaključak je današnje konferencije u Sarajevu. Direktor Transparency Internationala u BiH Ivana Korajlić rekla je da se nacrt zakona koji reguliše ovo pitanje već 3 godine nalazi u parlamentarnoj proceduri i da je ponovo razmatran na predstavničkom domu parlamenta BiH. Ujedno imamo proceduru gdje se kreira novi nacrt zakona u okviru savjeta ministara BiH, kazala je Korajlićeva. Trenutno stanje pokazuje da imamo komisiju koja je potpuno političko tijelo, dakle sačinjena je većinom od predstavnika iz parlamentarne skupštine i ne može se apsolutno govoriti ni o kakvoj nezavisnosti s obzirom na to da stranačke kolege odlučuju o sukobu interesa jedni drugih i sami se nalaze samim tim u sukobu interesa. S druge strane imamo nedovoljan opseg lica koji su obuhvaćeni zakonom, sankcije koje apsolutno ne motivišu poštivanje zakona. Predsjednik Fondacije Centar za javno pravo Edin Šarčević istakao je da ova fondacija insistira na uspostavljanju naučnih standarda javnog prava i na njihovoj primjeni u području regulisanja sukoba interesa. Mi smo danas angažirali 2 eksperata, jedna je iz Zagreba, drugi je iz Sarajeva. I njihove analize pokazuju da postoje odgovarajući javnopravni standardi koji se moraju primijeniti u Bosni i Hercegovini i mi na tome insistiramo. Naravno, radi se i ovdje o jednom specifičnom tijelu koje mora kontrolirati na nezavisan način. Razlog što je prijedlog zakona o sukobu interesa toliko aktuelan sada je između ostalog i zbog toga što je to jedan od 14 prioriteta koje je Europska komisija postavila pred Bosnu i Hercegovinu, dakle usvajanje potpuno novog zakona o sukobu interesa sa svim ovim mehanizmima, uključujući zaista jake mehanizme kontrole i neovisnosti komisije. Konferenciji su prisustvovali predstavnici zakonodavne i izvršne vlasti u BiH, međunarodnih organizacija, organizacija civilnog društva i medija. Na gradskom groblju u Modriči danas je održan godišnji pomene nekadašnjem predsjedniku Republike Srpske Milanu Jeliću. Obilježavanje 13. godišnjice od smrti Jelića pored porodice prisustvovali su i zvaničnici Republike Srpske. Povodom godišnjeg pomena na gradskom groblju u Modriči na grob Milana Jelića cveće su pored članova porodice položili predsjednika vlade Republike Srpske, izaslanik srpskog člana predsjedništva BiH, izaslanik predsjednika Republike Srpske, predstavnici Narodne skupštine, delegacija opštine Modriča kao i brojni predstavnici javnih ustanova, preduzeća i udruženja, prijatelji i sugrađani. Nakon polaganja cveća održan je parastos koji je služio episkop Zvorničko-Tuzlanski Fotije. Ponos ne prestaje, ne jenjava, samo je veći
i mislim da pokojni otac svojim djelima i zaslužio ovo sve što se dešava i što mu pružamo iz godine u godinu. I također želim da se zahvalim i vrhu naše države, ovaj put sa predsjednikom vlade gospodine Viškovića, što su došli, što su ukazali poštu, a da poštuju i da dolaze svake godine, to vidimo i to nam pokazuju. Tužan dan za Modriću je 30. septembar, ali isto tako građani Modriće treba da budu ponosni što su imali Milana Jelića. I Milan Jelić nikad neće biti zaboravljen ni za Republiku Srpsku, ni za Modriću. Ono što je Milan uradio do duše za relativno kratak dio svog života, mogao je Milan puno toga još uraditi da je poslužilo zdravlje, ali nažalost od sudbine se ne bježi. Sve što je ovdje rađeno i u sportskom i u privrednom i u kulturnom životu vezano za ime Milana Jelića. Nadam se da će generacije i posle nas da dolaze i da se poklone ovdje ispred vječne kuće našeg dragog prijatelja i nezaboravljenog druga Milana Jelića. Nije to jednostavno doći na grob čovjeka koga smo cijenili, volili, poštovali, uvažavali. Njega sigurno nije zaboravila Modrića, njega sigurno nije zaboravila ni Republika Srpska, njega nisu zaboravili njegovi drugari, prijatelji poput predsjednika Dodika, predsjednice Željke, predsjednika Viškovića koji je danas tu i mnogih, mnogih ljudi koji ne mogu taj lik nikad zaboraviti. On će ostati ovako u jednoj trajnoj uspomeni. Da podsjetimo, Milan Jelić bio je šesti predsjednik Republike Srpske. Preminuo je 30. septembra 2007. godine u 51. godini života od posljedica srčanog udara, samo godinu dana nakon izbora na mesto predsjednika Republike Srpske. Herojstvo majora Milana Tepića, koji je dao svoj život za Republiku Srpsku i za budućnost Srba, nikada ne smije biti zaboravljeno. Poručeno je danas u Kozarskoj Dubici sa obilježavanja dana sjećanja na ovog narodnog heroja i 29 godina od njegove pogibije u Bjelovarskoj kasarni u Bedniku. U septembru 1991. godine major tadašnje Jugoslovenske narodne armije Tepić bio je primoran da se sa svojim vojnicima povuče u centralno skladište ubojitih sredstava u selu Bedniku u blizini Bjelovara i organizuje odbranu od hrvatskih vojnika koji su opkolili Bjelovarsku kasarnu. Tepić je poginuo 29. septembra 1991. nakon što je digao u vazduh vojno skladište i sebe ne želeći da prepusti neprijatelju oružje kojim bi ubijao njegove vojnike. Stradali su oni i 19-godišnji vojnik Stojadin Mirković, koji uprkos Tepićevoj naredbi nije htio da se preda. A Centralna izborna komisija BiH novčano je kaznila nekoliko političkih partija, koalicija i kandidata zbog toga što su plaćali objave na društvenim mrežama prije nego što je to izbornim zakonom dozvoljeno. Koalicija SDS-PDP kažnjena je sa 1000 maraka jer je utvrđeno da je njihov zajednički kandidat za načelnika opštine Laktaši Dejan Kojić sponzorisao objavu na svom Facebook nalogu. Kaznu treba da plate članice koalicije u iznosu od po 500 maraka. Ista kazna izrečena je socijalističkoj partiji jer je CIK BiH utvrdio da je postojala sponzorisana objava na Facebook profilu stranke U Brodu. U odgovoru socijalistička partija tvrdi da ona sa svog računa nema transakciju u vezi sa tom objavom. Uvidom u screenshot CIK je utvrdio da je partija odgovorna za kršenje zakona jer je na Facebooku socijalističke partije Brod bila sponzorisana objava, rečeno je na sjednici Centralne izborne komisije. Isto je prošla i stranka Demokratske akcije jer je utvrđeno da je njihov kandidat za načelnika Zavidovića Nagib Mujkić plaćao objave na društvenim mrežama, mada su se i oni stranka Demokratske akcije pravdali da nisu krivi. Potpredsjednik SNSD-a Radovan Višković održao je danas sastanak sa članovima opštinskog odbora ove stranke u Modriči. Ovom prilikom razgovarano je o rezultatima rada i planovima za naredni period. Modriča je jedna od lokalnih zajednica gdje je SNSD 16 godina u kontinuitetu na vlasti i ne vidim ni jedan razlog da tako ne bude i posle 15. novembra, rekao je Radovan Višković na sastanku sa članovima opštinskog odbora SNSD-a u Modriči i dodao da su u proteklih 16 godina realizovani brojni infrastrukturni projekti sa čime će se nastaviti i u narednom periodu. Tako ćemo nastaviti u narednom periodu da pomažemo ovu lokalnu zajednicu, da pomažemo sve one infrastrukturne projekte koji su od izuzetnog značaja za ljude koji ovdje žive, da unaprijedimo životovi ljudi, da Republika Srpska bude destinacija poželjna za život, da niko odavde ne odlazi.
da time pokažemo da se ovde može normalno živjeti i funkcionisati i privređivati u svom gradu i u svojoj opštini. Kandidat SNSD-a za načelnika opštine Modriča Mara Milošević zahvalila je institucijama Srpske za pruženu podršku Modriči. Zelo dobro znamo da je rezultat svih realizovanih projekata jeste rezultat SNSD-a, odnosno Vlade Republike Srpske na čelu sa predsjednikom vlade. Isto tako želim da se zahvalim na svim odobrenim kapitalnim projektima koji će biti realizovanih narednih mjesec dana. Mi vrlo dobro znamo da je bio obustavljen rad mnogih firmi kako na području opštine Modriča, tako na području Republike Srpske, između ostalog i fabrika obuće Alfa, i evo upravo nam je potvrđeno da će biti isplaćeni svi porezi i doprinosi kako bi te žene koje su ostale bez posla mogle da primaju svoje naknade. Miloševićeva je dodala da očekuje pobedu na lokalnim izborima, imajući u vidu podršku predsjednika SNSD-a Milorada Dodika i potpredsjednika stranke Željke Cvijanović i Radovana Viškovića. Crna Gora je nakon nedavnih izbora poslala dobru poruku. Pokrenut je demokratski točak, interesi građana su na pravom putu, a niko od političkih lidera nije nepobjediv i nedodirljiv. Ovo su danas nakon odvojenih sastanaka u Podgorici poručili predsjednik PDP-a Branislav Burenović i lideri pobjedničkih koalicija u Crnoj Gori. Ključno pitanje koje je PDP postavio u razgovoru sa izbornim pobjednicima u Crnoj Gori bilo je kako uvjeriti i narode u Republici Srpskoj i BiH da je moguće olovkom pobijediti nenarodni režim i sa velikom izlaznošću dobiti novu vlast. Poručili su predstavnici PDP-a nakon susreta sa liderom koalicije za bolju Crnu Goru, Zdravkom Krivokapićem. I on sam kaže da je ovo pobjeda naroda, da se to osjeti svakim danom posle izbora ovdje i u Podgorici, cijeloj Crnoj Gori, i što je najvažnije da se narod oslobodio straha i da je to u stvari poruka ne samo za građane Crne Gore nego i za građane i Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, i s te strane smo dobili određene, naravno, sugestije. Sigurno da postoje neke stvari koje mogu da budu dobra iskustva za nas i u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, s obzirom da imamo sličan režim kako ovdje u Crnoj Gori do sada, tako i kod nas u Republici Srpskoj. Borenović i Vuković su se prethodno sastali i sa liderom koalicije Crno na bijelo Dritanom Abazovićem, sa kojim su u opuštenoj atmosferi razmijenili mišljenja o političkim dešavanjima u Crnoj Gori, BiH i regionu. Mi u regionu moramo da gradimo mostove saradnje. Moramo da zanemarimo sve političare koji pokušavaju da nas stalno guraju jednu te istu matricu od kojih imaju korist samo jedna grupa oligarha. I da jednostavno završimo sa tim sistemom i da dovedemo demokratiju. Ja mislim da je Crna Gora danas najsvjetliji primjer da je to moguće uraditi, i htio sam lično sa svojim prijateljima, evo i sa Dritanom Abazovićem, da čujem određena iskustva kako, na koji način su uspjeli da, evo, nakon nekoliko decenija prije svega ostvare najveću pobjedu samim tim što je 77% građana Crne Gore izašlo na izbore, uzelo olovku, izabralo svoje legitimne predstavnike i novu vlast. To su vrlo važna iskustva za nas. Niko ovdje ne treba da vlada po 30 ili 40 godina. Mislim da ne trebamo da imamo nedodirljive političare, da ne treba da imamo nedodirljive lidere, da niko ne smije da bude iznad ustava, iznad zakona, i da su na kraju uvijek interesi građana na prvom mjestu. To je glavna poruka. Iz Crne Gore je poslata poruka da ukoliko želimo evropsku budućnost zasnovanu na pomirenju, solidarnosti i saradnji, cijeli region mora mijenjati političke elite, izričit je Abazović. Nervoza postoji kod ljudi koji su navikli na ovakav sistem, koji su navikli da širenjem nacionalizma ostvaruju svoje klijentelističke ili svoje korupcionaške interese, da države koriste kao poligone za svoje biznise, dok građani odlaze po bijelom svijetu da traže koro hleba. Delegacija PDP-a sastala se i sa mitropolitom Amfilohijem, sa kojim su razgovarali o spornom zakonu o slobodi vjeroispovijesti. Povodom Svjetskog dana turizma i promocije kampanje Uživaju Srpskoj, resorni ministar istakla je da je ova grana privrede najviše pogođena pandemijom izazvanom virusom korona, ne samo u Republici Srpskoj, nego u cijelom svijetu. Cilj kampanje Uživaju Srpskoj jeste promocija Republike Srpske kao sigurne destinacije na koju će turisti iz regiona doći, osjećati se sigurnim i provesti svoj odmor ili poslovni dolazak.
Ministar trgovine i turizma istakla je da na ovaj način žele predstaviti određene turističke programe. Želimo ovim da kažemo da smo spremni na izazove koji su pred nama. Definitivno mi nismo sigurni šta nas još očekuje, u kom smjeru će ići pandemija i kako će se situacija razvijati na terenu, ali želimo da kažemo da smo spremni u ovim posebnim uslovima i drugačijim uslovima od onih na koje smo navikli, da razvijamo svoj turizam, da mislimo na turizam i da se posvetimo ovoj grani onako kako ona to zaslužuje. Ispred udruženja Horeka istakli su da što više treba potencirati razvoj turizma, pogotovo u trenutnoj situaciji. Spot Uživaj u Srpskoj naglašava osnovnu odgovornost bilo kojeg gosta da pridonese i bude sigurniji u lokalima. Imamo ljude koji žele u resornom ministarstvu, imamo vladu, imamo iskreno udruženje koje hoće da pomogne svim članovima, a tako isto i Republici Srpskoj, samo nam treba što više razumijevanja i što više međusobnog uvažavanja. Kampanja Uživaj u Srpskoj nastavak je kampanje koja je prethodno sprovedena u okviru projekta Doživi Srpsku. Agencija za ekonomski razvoj grada Prijedora, Preda PD i firma za projektovanje i građevinski menadžment BP Bau organizovat će besplatni kurs konstrukterstvo u okviru projekta Prijedor Skill Hub koji podržava vlada Švicarske. Agencija za ekonomski razvoj grada Prijedora, Preda PD, za projektovanje građevinski menadžment BP Bau organizovat će besplatni kurs BIM A-plan konstrukterstvo u okviru projekta Prijedor Circle Hub koje podržava vlada Švajcarske. Drago nam je da možemo zajedno u istom prostoru sa nekom istom idejom da idemo, da damo mladim ljudima šansu da se dodatno edukuju, da steknu neka specifična znanja koja će im dati mogućnost da budu na tržištu rada konkurentni, i to ne samo ovdje jer firma BP Bau posluje ovdje, ali ima tržište u inostranstvu. Tako da je to jedna dobra kombinacija. Ovaj kurs kroz teoretski i praktični dio polaznicima će pružiti priliku da se bolje upoznaju s aspektima i prednostima koje nudi BIM pristup projektovanju, te kako ga primijeniti u praksi. Dobiti znanja specifična, a mi ćemo kao firma moći da napravimo krug ljudi, takozvani pool budućih nekih kandidata koje ćemo primiti u našu firmu da rade kada nam se bude još više posao širio, pošto do sada imamo tu neku tendenciju širenja i ove rasta. Značajno je što se tiče obuke da se sada projektovanje nalazi u eri digitalizacije svuda u svijetu. Kod nas to malo stiže kasnije, te neke tehnologije. Zato smo sa ljudima iz, znači, agencije odlučili da napravimo kurs obuku gdje bi ljudi mogli da vide prednosti novog programa, znači Alplan. Ovdje pioniri tog načina rada, a čak i Zapadna Europa se još edukuje u svemu tome. Mislim da je ovo odlična prilika za ljude koji su u arhitekturi, građevinarstvu ovdje kod nas u Prijedoru da steknu takva znanja. Firma BP Baup se obratila zbog potrebe za specifičnim stručnim kadrom koji trenutno ne postoji na našem tržištu, upravo u cilju edukacije, stručnog osposobljavanja i povezivanja sa firmama kojima su potrebni ti kadrovi. U Kulturnom centru Istočno Novo Sarajevo sinoć je svečano otvoren 21. Međunarodni festival profesionalnih lutkarskih pozorišta za djecu Lutfest, na kome će u narednih 5 dana biti odigrano 5 predstava. Pomoćnik ministra za kulturu Republike Srpske Tanja Đaković, koja je otvorila manifestaciju, izrazila je zadovoljstvo što ovaj Međunarodni festival lutkarskih pozorišta za djecu, uprkos epidemiološkoj situaciji, nastavlja kontinuitet održavanja uprkos otežanim okolnostima. Prema programu festivala sinoć je održana video projekcija lutkarskog spektakla Pirinska folklorna magija gradskog pozorišta Blagoevgrad iz Bugarske u režiji Bonje Lungova i Konstantina Karakostova, s obzirom da izvođači zbog aktuelne epidemiološke situacije nisu mogli da dođu u Istočno Sarajevo. Lutkarstvo je vrlo značajno jer mora ostvariti kontakt gledalac, dijete mora ostvariti kontakt sa lutkom, i to je ono što nama u stvari je bila vodilja.
za ovaj festival i mi smo uspjeli da napravimo 5 predstava u 5 dana. Neće moći mnogo djece da pogledaju predstave kao što se to događalo prethodnih godina, to nam je stvarno žao, ali održali smo festival, evo on kreće. Ono što je posebno važno ove godine jeste što evo publika u Istočnom Sarajevu koja je navikla na izuzetno zanimljive i kvalitetne pozorišne festivale će od već naredne godine imati priliku da ove festivale posjećuje u novo izgrađenoj zgradi pozorišta koja će naravno u mnogome poboljšati uopšte kulturni život u Republici Srpskoj. Lutkarstvo predgrađe pozorišta i da na neki način kada djeca od najmlađih nogu zavole lutkarstvo, nemaju nikakav problem da posle toga budu ljubitelji pozorišta kao najvećeg nivoa i najvećeg izraza kulture. Direktor festivala Vitomir Mitrić uručio i priznanje Zlatna anima Radoslav Lazić i Igoru Bojoviću za doprinos razvoju lutkarske umjetnosti i sveukupno stvaralaštvo na razvoju afirmacije i unapređenju lutkarstva. Prvi put sam na festivalu u Istočnom Sarajevu. Po prvi put, jedan put se i može dobiti ova nagrada i prvi put se i dodeljuje, sam je dobio i ovo je treća po redu ove vrste koju dobijam. Dobio sam Zmajevu nagradu zajedno sa Dobricom Erićem, zatim sam dobio nagradu na festivalu subotičkom Mali princ za životno delo i sada sam dobio Zlatnu animu Radoslava Lazića, koga sam čak i lično poznavao. U ime Skupštine grada Istočno Sarajevo i opštine Istočna Iliđa gostima festivala su se obratili Miroslav Lučić i načelnik Marinko Božović, koji su izrazili zadovoljstvo da Lutfest nastavlja tradiciju uprkos aktuelnoj epidemiološkoj situaciji. Tokom ceremonije otvaranja organizatori festivala čestitali su i 90. rođendan pjesnikinji Dari Sekulić i uručili joj prigodan poklon. U Republici Srpskoj danas je bilo pretežno oblačno, tokom jutra dok je popodne prevladavalo pretežno sunčano uz umjerenu i dnevnu oblačnost, najviša temperatura kretala se od 14 do 19 stepeni. Sutra nas očekuje pretežno sunčano uz malu dnevnu oblačnost, najviša dnevna temperatura od 15 do 20 stepeni. Ujutru će biti pretežno vedro sa malo oblaka i uz lokalnu maglu oko rijeka i kotlina. Tokom dana bit će sunčano uz malu dnevnu oblačnost. Tokom večeri i noći na oblačenje sa sjevera donijet će slabiju kišu na sjeveroistoku. Vjetar slab do umjeren zapadni i sjeverozapadni. Najviša dnevna temperatura danas je bila od 14 do 19 stepeni, dok će sutra biti od 15 do 20 stepeni. U četvrtak će jutro biti pretežno oblačno uz maglu. Lokalno je moguća slaba kiša. Popodne će biti oblačno u istočnim krajevima, dok će u ostalim krajevima biti pretežno sunčano. Najviša dnevna temperatura od 13 do 19 stepeni. U petak će jutro biti oblačno. Popodne će biti promjenjivo u sunčane periode. Tokom večeri i noći doći će do povećanja oblačnosti koje može donijeti slabu kišu. Najviša dnevna temperatura od 16 do 22 stepena. U subotu će ujutru i tokom dana biti pretežno oblačno i toplije nego prethodnih dana. Predveče će postojati mogućnost za lokalno slabu kišu. Najviša dnevna temperatura od 19 do 24 stepena. Za kraj novosti još jednom pregled najvažnijih vijesti. Članovi predsjedništva BiH otputovali u Brisel. U posljednja 24 časa u Bosni i Hercegovini zaraženo 225 osoba virusom korona. Od posljedica virusa preminulo 14 lica. U Sarajevu održana konferencija sprečavanja sukoba interesa u Bosni i Hercegovini zakonske regulative. U Modriči pomen bivšem predsjedniku Republike Srpske Milanu Jeliću. Vrijeme sutra sunčano uz dnevni razvoj oblačnosti. Toliko u ovom izdanju novosti. Ponovo smo tu u 22 časa nakon emisije Potez. Hvala za pažnju i prijatan ostatak večeri.